Biblioteka Branko Radičević, koja je osnovana 11. maja 1962. godine, obeležava značajnu godišnjicu, 50 godina postojanja i rada. Obeležavanje jubileja počelo je u petak 11. maja svečanošću koja je bila posvećena radu biblioteke i razvoju bibliotekarstva u opštini Žitište. Prisutno je pozdravio predsjednik opštine Dragan Milenković i čestitajući jubilej radnicima biblioteke, istakao je pre svega kvalitetan i profesionalan rad ustanove koja zauzima značajno mesto na kulturnoj mapi Banata, a i Srbije. Zamjenik sekretara za kulturu dr. Milan Micić je pohvalio rad biblioteke Branko Radičević i posebno ukazao na odličnu dugogodišnju saradnju koja se ostvaruje sa bibliotekom. Zamjenica upravnika biblioteke Matice Srpske, Novka Šokica Šuvaković, je čestitala jubilej biblioteci i uručila poklon 50 knjiga. Čestitke biblioteci povodom jubileja uputili su Gradska biblioteka Novi Sad i njen ogranak Branko Radičević iz Sremskih Karlovaca, Dušica Mandić, rukovodilac matične službe Gradske narodne biblioteke Žarko Zrenjanin i Narodna biblioteka Branislav Nušić iz Novog Kneževca. Direktorka biblioteke Vesna Ćuki u svom obraćanju zvanicama ukazala na ulogu i mesto biblioteke Branko Radičević u proteklih 5 decenija, danas i na poslove koji se planiraju u buduće. Narodni odbor opštine Žitište je 1962. godine osnovao Narodnu biblioteku i čitaonicu Branko Radičević sa ciljem izdavanja knjiga na čitanje, a objedinila je i rad svih seoskih čitaonica i biblioteka i tako je nastala opštinska biblioteka sa 11 ogranaka. Danas su biblioteka Branko Radičević i njeni ogranci centri kulture u svojim sredinama sa kvalitetnim i stručno obrađenim fondovima, sa stručnim kadrom, zadovoljavajućim prostorom, raznovrsnim kulturno-obrazovnim programima, izdavačkom delatnošću, do sada je objavljeno 78 naslova, dobrom računarskom opremom, elektronskom obradom knjiga, sajtom i u eri novih tehnologija pokušava da od tradicionalne biblioteke preraste u savremenu ustanovu koja će omogućiti korišćenje raznovrsne elektronske građe. Posetioci su imali priliku da vide izložbu 50 godina postojanja i rada biblioteke Branko Radičević, istoimenu elektronsku prezentaciju, a kao kruna 10-godišnje izdavačke delatnosti predstavljena je i bibliografija izdanja biblioteke Branko Radičević koju je priredio Nemanja Savić, viši knjižničar. Recenziju je dala Dušica Mandić, viši bibliotekar. Elektronska bibliografija je istovremeno postavljena i na sajt biblioteke. Svi programi koji se budu dešavali tokom ove godine u biblioteci i njenim ograncima bit će posvećeni obeležavanju jubileja 50 godina postojanja i rada biblioteke Branko Radičević.